Dobroveče, poštovani gledalci, vreme je za druženje u novom izdanju Hronike okruga na dlanu. Za nama polako je ovaj 25. oktobar, nećemo o vremenu produženo leto ili produženo miholjsko leto. Meteorolozi najavljuju kišu, ali vidit ćemo, prijaće u svakom slučaju, vidit ćemo kako će biti sa temperaturama. Što se tiče 25. oktobra, nekoliko događaja obeležavaju ovaj dan na izmaku, a to je zasedanje Gradske skupštine. Na današnjoj sednici usvojen je treći rebalans budžeta za ovu godinu, izvršenje budžeta u prvih 9 meseci, ali budžet za narednu godinu. Pričat ćemo i o tome šta sledi, a sledi, kažu predstavnici gradske uprave, raspuštanje skupštine, pa onda upravljaće privremeni organ. Više detalja od predsjednice skupštine grada Milene Dimitrijević. Nastavljamo priču o ulaganju u energetsku efikasnost. Ima tu nekih novih informacija o ovoj temi. Kolege su ovog prepodneva razgovarale sa Bojanom Ivkovićem, gradskim energetskim menadžerom. Jedan lep događaj u tehničkoj školi danas, a to je Dan nauke i inovacije u Pirotu. Sve u organizaciji nadležnog ministarstva, tu je i gradska uprava, Pirot je drugi grad u kojem je organizovana, ako možemo reći, ova manifestacija, i to potpuno opravdano jer je nadležno ministarstvo sa gradom Pirotom pre nekoliko godina realizovano neke aktivnosti vezane za formiranje start-up centra, ali čućete više detalje tokom emisije. Pričat ćemo i o kulturnim dešavanjima, između ostalog najavljujemo novu premijeru Narodnog pozorišta. Ono što sve ljubitelje pozorišta očekuje jeste nova revija predstava malih formi, tako da imate mnogo razloga da ostanete uz nas Vesti dana. Odbornici Gradske skupštine usvojili rebalans ovogodišnjeg i budžet za narednu godinu. Posle raspuštenja lokalnog parlamenta, privremeni organ upravljanja. Dan nauke i inovacije u Pirotu. Opusti se u svojoj kući. Dunav osiguranje. Čuvar kuće. Na sednici Skupštine grada Pirota usvojen je treći rebalans budžeta za ovu godinu, izvršenje budžeta u prvih 9 meseci, ali budžet za narednu godinu. Odbornici su usvojili nekoliko planova regulacije iz određenih oblasti, ali i planovi programa preduzeća i ustanova. Evo izveštaj. Gradska kasa, okosnica sednice Gradske skupštine, usvojen je treći rebalans ovogodišnje, čime je inicijalni budžet uvećan za 125 miliona dinara. Komunalcu 10 miliona dinara za reprograme po ugovoru koji imamo za dugovanja dobavljačima apotekarskoj ustanovi, izdvojeno je 6,9 miliona. Nešto što, kažem, uvek opterećuje svaki budžet, i evo dodajemo to kroz rebalanse, to su ti stalni troškovi, jer su cene struje, komunalija, poštanske usluge, voda i slično povećani tokom ove godine, tako da dodajemo iznos od 3,9 miliona dinara. Dodatni novac i za obrazovanje, osnovno i srednje, ali i za organizaciju manifestacije u oblasti kulture, izdvajanja za ove, ali i sve druge oblasti, i u budžetu za narednu godinu koji su usvojili odbornici, a koji se, kaže Malinovićeva, pre svega planira realno u skladu sa propisima. Iznos budžeta je 2 milijarde 282 miliona dinara, veći od ovog inicijalnog budžeta za 2023. godinu za 3,75%. Ovaj budžet za 2024. godinu će biti oko 7%. Ne nominalno, nego realno manje. Znači, građani će imati 7% manje usluga. To nije dobro i mi smo to kritikovali. Pogotovo je problematična uredba gde će se sve kapitalne investicije vezane za lokalnu samoupravu morati da prođu reviziju komisije vlade. Ne mogu viši nivoi vlasti da znaju šta je potrebno građanima. Građanima u lokalnim zajednicama, te i u Pirotu, bit će uskraćena od naredne godine sredstva od naplate kazni koja će se sada slivati u državnu kasu izmenama zakona. U pirotskoj kasi je to oko 18 miliona dinara manje, kaže Malinovićeva. Izostanak javne rasprave o budžetu objašnjava kratkim rokom za taj proces. Ta naša procena i odluka doneta da se ne ide na donošenje odluke o privremenom finansiranju koju bi doneo budući privremeni organ, to bi značilo četvrtina budžeta iz ove godine za 3 meseca u 2024. godini, što smo smatrali da bi ugrozilo redovno funkcionisanje svih budžetskih korisnika.
Usvojeno je izvršenje budžeta u prvih 9 meseci ove godine. Između ostalog, izdvojeno je i 1 000 000 dinara po hitnom postupku uz molbu policijske uprave Pirot za prevoz migranata iz Pirotskog u druge prihvatne centre. To je pomoć grada u domenu u kome može u rešavanju migrantske krize, kaže zamenik gradonačelnika. To nije rešilo problem, kaže opozicija. Mislim da sve, bez obzira sve odborničke grupe, svi odbornici treba da daju neku ideju, a da se onda to kao zaključak prenese onim institucijama koje imaju mogućnost da to reše. Dakle, mi nismo tu da rešimo sam problem, ali je u jednoj demokratskoj diskusiji neophodno da dođemo do nekih ideja i ponudimo neka rešenja kao lokalna samouprava. Pre svega da kažem da je diskusija itekako bilo. To što nije bilo neke određene tačke dnevnog reda na koje bi ta tema bila raspravljena, to ne znači da nije bilo diskusije. Ja smatram da opozicija koristi ovu situaciju koja je zadesila ne samo grad Pirot, niti Srbiju, već celu Evropu, da kažem sada već i ceo svet, i da upravljanje migracija jeste isključivo u nadležnosti vlade Republike Srbije. Na očigledno poslednjoj sednici parlamenta u ovom sazivu usvojene su i odluke o nekoliko planova generalne i detaljne regulacije, kao i planovi i programi preduzeća i ustanova. I ovu sednicu parlamenta predsednica, koja je poslednje 3,5 godine rukovodila zasedanjima, ocenjuje kao dobru. Mislim da smo postigli odlične rezultate, da smo sve one odluke koje smo donosili, budžete, programe, projekte, realizovali i to se vidi u gradu, a mnoge ćemo tek realizovati i bit će vidljivi u budućnosti, a sve u interesu boljeg života naših sugrađana. U bliskoj budućnosti i lokalni izbori 17. decembra. Za sprovođenje tog procesa poslednjim rebalansom ovogodišnjeg budžeta izdvojeno je 7 miliona dinara. Prvi korak ka izvesnim izborima i u Pirotu bila je ostavka gradonačelnika pre mesec dana. U susret izborima parlamentarnim i lokalnim očekuje se i raspuštanje gradske skupštine. Gradom će do konstituisanja nove upravljati privremeni organ i kakav je proces koji sledi i ko je za to nadležan. Odluku o raspuštanju skupštine jedinice lokalne samouprave donosi vlada, a na predlog ministarstva zaduženog za poslove lokalne samouprave. Predsednik Narodne skupštine raspisuje izbore za odbornike. Do konstituisanja nove skupštine i novih izvršnih organa jedinice lokalne samouprave, sve poslove obavljaće privremeni organ, on će obavljati tekuće i neodložne poslove i zameniće i samu skupštinu, a i izvršne organe vlasti. Privremeni organ jedinice lokalne samouprave takođe obrazuje vlada i ona donosi posebno rešenje o obrazovanju privremenog organa, čine ga predsednik privremenog organa i 4 člana. Pritom, o sastavu privremenog organa odlučuje takođe vlada i svakako da se vodi računa o političkoj pripadnosti članova privremenog organa. Naredne minute hronike posvećujemo energetskoj efikasnosti i sve mere koje se realizuju na nivou grada, ali koje negde sprovodi i sama država, pratimo od samog početka. Grad Pirot u saradnji sa Ministarstvom rudarstva i energetike godinama unazad sprovodi upravo mere za poboljšanje energetske efikasnosti. U toku javni poziv za stambene zajednice, dok su prijave građana za sufinansiranje mera energetske sanacije porodičnih kuća i stanove privremeno stopirane. O ovim temama razgovarale su kolege ovog prepodneva sa Bojanom Ivkovićem, gradskim energetskim menadžerom. Pričamo o merama energetske efikasnosti koju grad Pirot sprovodi godinama unazad sa Ministarstvom rudarstva i energetike. Veliko interesovanje za ove mere, kao što sam rekla, moj sagovornik je Bojan Ivković, gradski energetski menadžer, i upravo pričamo o onom velikom projektu. 34 miliona ukupno je bilo odvojeno sredstava, a prijave su trenutno stopirane, iz kog razloga čućemo upravo od Bojana Ivkovića. Hvala vam na vremenu, evo da čujemo, 34 miliona utrošeno su ovo sredstvo. 34 miliona uslovno su rezervisana. U četvrtak je donesena odluka da se privremeno stopira prijem zahteva. Ta odluka je donesena u saradnji sa ministarstvom. Razlog je zato što već one prijeve koje su do onda primljene su imale iznos u zahtevima preko 35 miliona. Sada je na komisiji da pregleda sve te prijave, da oceni njihovu validnost i da u slučaju da neke od tih prijava nisu validne i da se uslovno oslobode sredstva, ako dođemo u tu situaciju, opet ćemo
otvoriti prijem sledećih prijava do utroška sredstava. Ovo je malo specifično, ali ovo je posljedica toga da je konkurs takvog tipa otvoren, da nema određeni rok, a da traje sve do utroška sredstava. Koliko prijava je otprilike stiglo? Do onda je kod nas stiglo 223 prijave. Opet kažem, po tim prijavama traženi iznosi su preko 35 miliona, a već smo, kažem, u postupku trijaže ocene tih prijave, već imamo da kod nekih prijava se smanjuju ti iznosi, znači neki naši sugrađani su tražili za neke delove, za neku opremu koja se nije predviđena konkursom, tako da očekujemo za nekih možda desetak dana da imamo presek, a pre svega da li su tih 34 miliona uslovno rezervisane za prave prijave. Govorimo još jednom javnom pozivu koji je objavila gradska uprava, on će trajati 30 dana od dana objavljivanja, ali tako, tiče se energetske sanacije stambenih zgrada i poslovnih prostora. Da, u saradnji opet sa Ministarstvom rudarstva i energetike i sa IBRD-om, Evropskom bankom za obnovu i razvoj, pokrenuta je nova linija subvencija. Korisnici ovih subvencija su samo stambene zajednice koje su priključene sistem daljinskog grejanja. Cilj jeste sanacija, opet energetska sanacija stambenih zgrada, pri čemu je akcenat na sanaciji fasade, ali uz obaveznu ugradnju delitelja toplote i kalorimetara u svim tim stambenim zgradama. Ono što je zanimljivo i što odlikuje ovaj konkurs jeste da država će ovde davati subvenciju do 50% od vrednosti radova. U ovom trenutku je raspisan taj javni poziv za prijavljivanje zainteresovanih stambenih zajednica, traje 30 dana do 20. novembra. Svaka stambena zajednica koja proceni, znači koja ispunja uslove da je na sistemu daljinskog grejanja, koja proceni da ima potrebe za radovima ove vrste, može da se prijavi na ovaj konkurs. On ima više nekih faza, etapa. U prvoj fazi se vrši prijavljivanje, odabir određenih stambenih zajednica. Pretpostavljamo da će na nivou našeg grada biti dve ili tri stambene zajednice odabrane, zato što ovaj konkurs na nivou Srbije, samo u 20 gradova. Te odabrane stambene zajednice će imati u prvoj toj fazi priliku da se od strane države plate inženjeri i stručnjaci koji će odraditi tehničku dokumentaciju i finansijsku analizu potencijalnih radova. Nakon toga rezultati tih radnji biće prezentovani stambenoj zajednici sa mogućnošću da ta stambena zajednica prihvati ili da ne prihvati. U slučaju da prihvati, ide se u dalju fazu o realizaciju radova. Ukoliko ne prihvati, bez ikakve obaveze odustaje od konkursa, s tim što ima benefit da ostaje njoj u vlasništvu ta projektna dokumentacija. Nekoliko zgrada u Pirotu je već prošlo ovaj proces. Šta kažu stanari, pratite sve one efekte ovih mera, znamo i u ulici Vojvode Stepe, ukoliko se ne varam, Takovska ulica, Knjaza Miloša, ovde Dragoševa. Da, to je isto jedna aktivnost koju je grad Pirot samostalno sprovodio pre nekoliko godina iz sopstvenih sredstava. Imali smo pet stambenih zgrada sa više stambenih zajednica gde su sprovedene mere. Imamo oko četiri da su mere sprovedene, efekti su evidentni. Imamo smanjenje potrošnje energije, povećanje toplotnog komfora, smanjenje troškova, znači za energiju. Kod jedne stambene zgrade sa više stambenih zajednica u ulici Dragoševoj, spletom nekih okolnosti, radovi nisu završeni. Generalno, naše iskustvo kao gradske uprave da je ovo bio pravi pogodak što se tiče, znači, samog projekta. Iskustvo stanara je takvo da su zadovoljni pre svega tim finansijskim efektom, a i ono što opet ponavljam, toplotni komfort tih objekata je znatno uvećan i ono što je vrlo bitno u svim tim aktivnostima, da sprovođenjem ovakvih mera sama vrednost tih objekata raste. Da li je do sada već bilo nekih prijava što se tiče stambenih zajednica od samog objavljivanja konkursa? Do sada, do ovog trenutka, nismo imali ni jednu prijavu. Mi iz gradske uprave planiramo verovatno do kraja nedelje da održimo neki sastanak
u popodnevnim časovima, vratno u toku dana ćemo možda poslati saopštenje sa upravnicima i predstavnicima stambenih zajednica, gde ćemo njima bliže pojasniti detalje ovog konkursa. I opet ponavljam, ovo je lepa prilika da se krenu u jedan postupak koji na kraju daje rezultate koji su ono dobri za sve, i za pojedince i za vlasnike stambenih objekata, a i za našu zajednicu u celini. Šta je još od novina, da li ima još nekih aktivnosti što se tiče samih mera i energetske efikasnosti na nivou grada? Pa što se tiče, znači, sprovođenja projekata u oblasti energetske efikasnosti, ono što je od značaja, za neki dan kreće se u proceduru realizacije projekta nabavke i instalacije solarne elektrane na objektu našeg javnog preduzeća vodovod i kanalizacije u selu Berilovac. To je projekat s kojim smo mi kao grad konkurisali kod budžetskog fonda Republike, dobili smo sredstva. To je ta lista linija po kojoj smo pre godinu dana dobili sredstva za sanaciju doma kulture. I sam projekat što se tiče doma kulture se malo više odužio. Mislim da ćemo sutra ili prekosutra imati priliku da na terenu izvođač radova krene i sa nekim aktivnostima koje su vidljive. Znači, to su dva projekta koje smo mi dobili iz budžetskog fonda za energetsku efikasnost Republike, i ono kao gradska uprava maksimalno se trudimo da sve one mogućnosti koje su realne i gde postoji potreba da se iskoriste, znači, svi fondovi, sve linije ministarstva, tako da mislim da tu i u budućnosti želimo i sigurno ćemo sprovoditi te aktivnosti prijavljivanja, to jest stvaranje mogućnosti da naši građani koriste ta sredstva. Još jedan lep događaj danas u Pirotu, a to je Dan nauke i inovacije. Naš grad bio je domaćin ove manifestacije i tehnička škola također. Sve ovo sprovodi nadležno ministarstvo. Pogledajte šta smo zabeležili ovom prilikom. Pirot je drugi grad u Srbiji posle Niša koji je bio domaćin Dana nauke i inovacija, koji je pokrenulo Ministarstvo nauke, tehnološkog razvoja i inovacije u okviru nacionalnog projekta Srbija, zemlja nauke, zemlja inovacija. U tehničkoj školi prezentovan je ovaj veliki nacionalni projekat, ali i predstavljeni primjeri dobre prakse, odnosno izložba Spektri, koja pokriva 6 naučnih oblasti sa inovativnim rešenjima. Cilj ovog skupa je podići svest javnosti o značaju unapređenja i ulaganja u nauku i inovacije. Imamo činjenicu da su naši naučni rezultati iznad evropskog proseka. I to je lepo. To čini jedan ugled zemlje. Ali novac koji je uložen u nauku se nije vratio. Zbog toga je i ime ministarstva promenjeno. I kao što vidite, ono se zove Ministarstvo nauke, tehnološkog razvoja i inovacije. I zbog ovog zadnjeg smo se danas skupili ovde. Meni je drago da vidim punu salu. Cilj moje kratke prezentacije će u stvari biti da vam predstavim inovacijni ekosistem Srbije. Onako kako smo ga zamislili i onako kako ga realizujemo. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić kaže za televiziju Pirot da je naš grad godinama intenzivno radio na stvaranju uslova da mladi pokažu svoje znanje, kreativnosti i svoje biznis ideje implementiraju upravo u Pirot kroz formiranje ZIP centra za mlade, ali i formiranje komisije za razvoj IT sektora. Mi želimo da mladi ljudi koji završavaju srednje škole i naročito fakultete imaju gde da se vrate. Zbog toga nam je veoma bitan i Mešelin kao kompanija koja neguje inovacijone rešenja u industriji, jer sve potiče iz industrije. Dakle, Pirot ima dobru podlogu da organizuje sva ta inovacijona rešenja za zapošljavanje mladih ljudi u inovacijnim tehnologijama. Svrhu postojanja Startup centra prepoznalo je Ministarstvo nauke, tehnološkog razvoja i inovacije, koje je podržalo i ostale inicijative Pirota koji stvara dobru infrastrukturu za unapređenje ove oblasti. Mi smo saradnju započeli sa Kabinetom ministra za inovacije i tehnološki razvoj kada smo otvorili naš Startup centar, gde sada podržavamo inovativno preduzetništvo i nastavljamo dobru saradnju sa ministarstvom. Ovo je zaista odlična inicijativa da se prosto
među svima nama raširi informaciju o tome koliko je nauka i inovacija važna za sve sfere našeg života. Pirot ne odustaje od stvaranja uslova za otvaranje fakulteta, dodaje Vasić. Jer sve potiče od obrazovanja, pre svega od formalnog obrazovanja, a kasnije i kroz neformalno obrazovanje. Ono što je dobro, već mogu da najavim, da će 16. ili 17. novembra biti poseta delegacije Fakulteta organizacionih nauka iz Beograda Pirotu, gde ćemo obići i neke škole i neka mesta gde bi fakultet trebao da funkcioniše, gde će ljudi vidjeti kako nam grad Pirot izgleda, da grad Pirot ima već sada potencijale da bude univerzitetski grad, i o tome ćemo, o nekim daljim koracima ćemo razgovarati. Dakle, ono što nas očekuje da angažujemo neku kredibilnu instituciju, da napravimo studiju koja treba da dokaže, znači studiju opravdanosti o osnivanju, o mogućnostima osnivanja fakulteta u Pirotu. Zainteresovanim đacima i profesorima detalje projekta prezentovali su predstavnici Fonda za inovacionu delatnost, Fonda za nauku, Centra za promociju nauke, ali i mladi ljudi potekli iz Pirota poput Uroša Mijalkovića, našeg proslavljenog karatiste koji se na Danu nauke i inovacije predstavio i kao suosnivač i izvršni direktor startupa War Eden. Javna rasprava o programskim sadržajima Radio Televizije Srbije biće sutra i u Pirotu. Održava se u sali Skupštine grada, počinje u 13 sati i trajaće do 15 sati. Mogu da učestvuju predstavnici institucija, ustanova, udruženja građana i svi zainteresovani građani. Javne rasprave organizuje programski savet RTS-a, a teme su svi programski sadržaji javnog servisa. Pohvale, primjedbe, predloge, sugestije i komentare građani mogu da pošalju i na mail adresu javnarasprava@rts.rs. Programski savjet će posle javnih rasprava objaviti izveštaj sa detaljima zaključaka učesnika i o tome obavestiti rukovodstvo RTS-a i nadležne institucije. Pre Pirota tribina je održana u Sremskoj Mitrovici u Beogradu, a sledi javna rasprava u Knjaževcu u petak. Srušimo barijere za autizam zajedno, naziv je projekta koji je realizovan u inkluzivnom centru u Pirotu. Profesori fizičke kulture Stefan Veljković i Milan Jovanović su organizovali sportske aktivnosti s ciljem integracije osoba sa teškoćima u razvoju, sportske klubove, seminara o uticaju muzike na razvoj govora održala je Ksenija Mirković iz udruženja Svitac iz Beograda. Projekat je realizovalo udruženje za promociju socijalne inkluzije Korak po korak kroz lokalni plan akcije za decu uz podršku grada Pirota. Realizatori projekta se zahvaljuju Udruženju za mentalno nedovoljno razvijena lica, stručnjacima i roditeljima koji su učestvovali na ovoj manifestaciji. Zaista lepa i dobra atmosfera i ono što je obeležilo između ostalog ovu manifestaciju i deo ovog projekta je lepo vreme koje nam zaista ide na ruku poslednjih dana. A priredba i interaktivna radionica pod nazivom Mi smo deca jednog sveta biće održane u osnovnoj školi 8. septembar, počinju u podne. Učestvuju učenici drugog razreda, aktivnosti se organizuju u skladu sa smernicama za organizaciju i realizaciju obrazovno-vaspitnog rada u osnovnim školama tokom ove školske godine. Mnogo aktivnosti u pirotskim osnovnim i srednjim školama, što se tiče mlekarske škole, ono što njih očekuje, ali i sve nas, jesu Dani hleba i sira 31. oktobra. U Pirotu ovo je tradicionalna manifestacija koju organizuje Mlekarska škola, biće organizovano takmičenje u izradi slavskih kolača, kao i izložba slavskih kolača, tradicionalnih pekarskih i mlečnih proizvoda i umetnički oblikovanog testa. Ovo će biti 15. Dani hleba i sira u Pirotu. Sledi blok posvećen kulturi, očekuju nas interesantni programi i u pozorištu, tu je naravno i galerija Čedomir Krstić koja realizuje redovno svoje programe, sinoć je otvorena jedna lepa izložba upravo u galeriji, ali da krenemo od pozorišta. Premijere komedije Švaljeranci u izvođenju ansambla Narodnog pozorišta Pirot je sutra, ovogodišnja 14. revija predstava malih formi počinje u ponedeljak 30. oktobra. Švaljerancija,
Komedija je na pirotskom dijalektu rađena po tekstu Srbislava Minkovića, a u adaptaciji režiji Zorana Živkovića. Igraju Danica Mitić, Aleksandra Stojanović, Danijela Ivanović, Milan Akov, Aleksandar Radulović, Aleksandar Aleksić i Zoran Živković. Scenografiju i kostim radila je Katarina Ciglić, a muziku Milorad Živković. Premijera je 26. oktobra u 19 sati i 30 minuta na sceni Narodnog pozorišta Pirot. Reprize su 27. oktobra i 1. novembra u isto vreme. Mislim da će biti vrlo zanimljiva predstava i mislim akcenat je ovde da se publika zabavi, da se nasmeje, da se prepozna i da ode kući razmišljajući o svemu što je gledala u ovoj našoj predstavi i da se malo zapita našim nekim naravima, da razmišlja o nekim našim naravima, o pirotskim naravima, o naravima svih ljudi u Srbiji, a ne samo u Srbiji nego i šire. Znači ima još vrlo, vrlo, vrlo malo karata i za premijeru za četvrtak i za prvu reprizu za petak i za prvi 11. kada je revija, znači ali vrlo, vrlo malo. Da pirotska publika voli pozorište govori činjenica da su karte za ovogodišnju reviju predstava malih formi rasprodate u rekordnom roku. Kao predstavnik Narodnog pozorišta Pirot mogu da izrazim veliko zadovoljstvo, a s druge strane i neku vrstu žalosti da su karte za reviju malih formi rasprodate. Da vam pričam o programu malih formi, mislim da nema potrebe, već ste svi informisani o tome, publika je informisana, verovatno smo i ove godine dobro izabrali čim su karte otišle za jedan i po radni dan. Nadamo se da će sve proteći u najboljem redu. Ovogodišnju 14. reviju predstava malih formi u Pirotu otvara 30. oktobra glumac Zijah Sokolović sa monodramom Glumac je, glumac je, glumac. Poslednjeg dana oktobra u sali Narodnog pozorišta ženski razgovori, komad u kome igraju Svetlana Bojković, Vesna Čipčić i Milan Caci Mihajlović. Narodnom pozorište Pirot će novu predstavu Švaljerancija odigrati 1. novembra na reviji. Komad Date koji izvodi Sandra Silađev na programu je 2. novembra, a reviju dan kasnije zatvara predstava Bračni prevrtljivci u kojoj igraju Olga Odanović, Sonja Knežević i Miloš Đorđević. Sve predstave počinju u 19 sati i 30 minuta. Kada govorimo o galeriji, da kažemo da je sinoć otvorena jedna izvanredna izložba u galeriji Čedomir Krstić i ova postavka će biti dostupna javnosti u narednih 15 dana. Reč je o izložbi slika Filipa Ristića pod nazivom Sublimacije. Haos, proces i katarza, delovi su univerzuma koji je slika u izrazu umetnika Filipa Ristića. Iza na prvi pogled kreativnog haosa su sublimacije tri faze njegovog rada poslednjih godina. U postavci je 16 dela većeg formata, pretežno u tehnici ulje na platnu. Jedno promišljanje o nastanku slike. Ovdje imamo dosta čak i nekih, rekao bih, nedovršenih slika, ali to je i sam koncept takav. Da bi se video sam proces rada. Upravo ideja da te tri faze prikažu, odnosno dočaraju sam nastanak slike, odnosno i nastanak univerzuma kakav mi danas poznajemo, od haosa kroz taj proces stvaranja u jednu uređenu celinu pa do jedne harmoničnog entiteta koji poznajemo danas kao univerzum. Prvi put su ove slike u Pirotskoj galeriji kao celina, odnosno ciklus, koji inače broji više od 50 radova na papiru i na platnu. Da oku posmatrača svaka Ristićeva slika pruža mogućnost sopstvenog čitanja njegovog stvaralaštva, potvrđuje i direktorka galerije, istoričarka umetnosti Radmila Vlatković. Unutar zaokruženog obojenog polja oslobađa se neverovatna energija sa razloženom skalom emocija u rešavanju misterioznog i nedokučivog prostora. Njegovo interesovanje seže do govora slike i sebe same, dakle u ritam, pokret, ravnu površinu na kojoj su predmeti zamenjeni osjećajno ispisanim znacima. Ti znaci stalno čuvaju svoje dvostruko poreklo iz prirode i umetnikove mašte, jer po njemu intervencija na slici nije ni prošlost ni budućnost, već zabeležena stvarnost. Slike Filipa Ristića u Pirotskoj galeriji izložene su u narednih 15 dana. Ovo je njegova prva postavka u Pirotu, 16. samostalna izložba, a njegove slike bile su i deo više od 25 kolektivnih postavki u zemlji i inostranstvu.
I za sam kraj vesti iz kulture, povodom obeležavanja 100 godina od izgradnje Keja, Udruženje istoričara Pirota u saradnji sa produkcijom Perun snimilo je dokumentarni film pod nazivom Pre šetnje Kejom. Tema je period koji je prethodio izgradnji nasipa i regulacije Nišave. Gledaoci će moći da se upoznaju sa izazovima koji su mučili generacije Piroćanaca pre nego što su oni postali rešeni da Nišava bude stavljena pod kontrolu. Posebno su interesantni do sada slabo poznati detalji o samoj gradnji obala, utvrde, gotovo sezonskim poplavama, ali i o mnogobrojnim bočnim vodotokovima, rukavcima Nišave i razuđenoj obali. Sve to prate brojne fotografije. Scenaristi i naratori su istoričari Davor Lazarević i Predrag Vidanović, režiju i montažu potpisuje Stefan Ćirić, a film je sniman kao deo projekta iz oblasti kulture koji je finansirao grad. Danas izostaju sportske vesti, ali potpuno opravdano. Već sutra ćemo polako najavljivati sve ono što očekuje sportiste u dane vikenda. Vi naravno ostanete i dalje uz program regionalne televizije Pirot kako biste bili dobro informisani. Prijatno.